karakterem, meč 12-1 Super Lige, slobodan point napredak, današnji meč sudit će glavni sudija Dejan Filipović iz Beograda, ponovo već ćemo Milovan Ristić također iz Beograda i Goran Miletić iz Mladenovca, četvrti sudija meča Zoran Ivić iz Beograda, dodatni pomoćni sudije Marko Popović iz Beograda i Srđan Jovanović također iz Beograda. Gosti iz Kruševca večeras nastupaju u sljedećem sastavu, broj 1 Nemanja Krznelić, 4 Bogdan Milošević, 6 Abraham Frimpong, 10 Petar Bojić, 12 Nenad Gavić, 14 Nikola Trujić, 18 Miloš Cvetković, 20 Regan Obeng, 29 Radomir Poković, 31 Žarko Doličić i broj 99 Miloš Bajić. Na klupi iz rezervu sedeće 23 Dalibor Milenković, broj 3 Mladen Veselinović, 9 Ibrahim Nadaje, 21 Ivan Kostić, 27 Nikola Milošević, broj 30 Srđan Dimitrov, broj 19 Nenad Milosavljević, ekipu sa klupe predvodi trener Nenad Milovanović. Sloboda večeras nastupa u sljedećem sastavu, broj 12 Dejan Janković, 2 Jovica Vasilić, 5 Zoran Knežević, 7 Aleksandar Pejević, 8 Dario Purić, 10 Stojan Filipović, 11 Dejan Babić, 14 Šokej Okuno, 15 Aleksandar Gojković, 16 Milo Žeravica i broj 20 Jago Valvalda Silva. Na klupi za rezerve sedeće broj 1.
karton, golman na kaptena, Nene Krznović. Završni meč pobedom Slobode od 2-1.